Bespovratna sredstva u iznosu od 5 miliona i 400.000 dinara koje je grad Zaječar dobio od države za unapređenje ženskog inovacionog preduzetništva biće upotrebljena za obuku 100 žena sa preduzetničkim potencijalima, od kojih će njih 25 dobiti do 150.000 dinara za realizaciju inovativnih ideja, rekla je za T1 televiziju Sunčica Lalić-Stojanović, pomoćnica gradonačelnika Zaječara. Projekat se realizuje do kraja ove godine. Osnovne aktivnosti ovog projekta su svakako obuka, pružanje finansijske pomoći kao i podrška u realizaciji inovativnih preduzetničkih ideja. Naravno, zamisao je da svih 100 žena koje se budu prijavili, javni poziv još uvijek nije bio raspisan, a detaljne informacije ćete vidjeti na sajtu grada Zaječara čim bude raspisan poziv i na Facebook stranici Odjeljenja za lokalni ekonomski razvoj koje, da kažem, najzaslužnije za ovaj projekat, pošto su zaposleni u ovom odjeljenju radili na smišljavanju celokupnog projekta i oni će se naravno do kraja starati o realizaciju ovog projekta. Oko 100 žena će proći ovu obuku. Tu će naravno pomoći i neke od preduzetnica koje su se već istakle, odnosno koristili su neki vid ovakvih subvencija, ostvarile se kao preduzetnice i dan danas uspešno posluju. Od ovih 100 žena koje prođu obuku, na kraju će na osnovu raspisanog programa i znači osmišljenog programa i konkursa biti izabrano 25 žena koje će za realizaciju svojih inovativnih preduzetničkih ideja dobiti do 150.000 dinara i naravno dobit će još mentori od strane zaposlenih u odeljenju za lokalni ekonomski razvoj uspješnih preduzetnica i još 15 sati mentoringa, eto kao da kažem da bi ih pomogli u realizaciji svih tih svojih preduzetničkih ideja. Međunarodni sajam Zdravo domaće prirodno, sedmi po redu, biće održan u Zaječaru od četvrtka 27. septembra do subote 29. septembra na Trgu oslobođenja. Organizatori očekuju između 200 i 250 izlagača, paralelno s ovim sajmom okupit će se također učesnici trećeg sajma turizma i četvrtog sajma finansiranja. Svečano otvaranje je u petak u 12 sati, a na tezgama posetioci mogu očekivati najbolje proizvode iz Srbije i okolnih zemalja. Novina je to što će ove godine biti dodeljena priznanje za najoriginalniji i najposećeniji štand, najprirodniji, najzdraviji i najdomaći štand. Organizatori sajma su grad Zaječar i Privredna komora Srbije, odnosno Regionalna privredna komora Zaječar. Ove godine će nam doći gosti iz Bosne i Hercegovine, iz Republike Srpske, koji će biti izlagači, imaćemo gosti iz Slovenije i iz Hrvatske. Naravno, očekujemo i gosti iz cele Srbije, znači od Subotice, od Vojvodine, pa dole do juga, do Leskovca. Kao i do sada, raznovrsni proizvodi od tradicionalne hrane i pića, rukotvorina, znači kvalitetnih vina, rakija, meda i proizvoda od meda, sireva. Znači, bit će opet prisutno svih vrsta proizvoda i svih mogućih naših krajeva. Znači, ono što je najbolje i što u ponudi u Srbiji, bit će na jednom mestu, odnosno od četvrtka do subote na platovu grada Zaječara. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kladovu uhapsili su DS 1984. godište iz okoline Kladova zbog postojanja osnova sumnje da izvršio krivično delo obljuba deteta, navodi se u saopštenju Policijske uprave Bor. Postoje osnovi sumnje da je on tokom ove godine više puta obljubio dvojicu dečaka starosti 13 i 9 godina. Po nalogu nadležnog tužilaštva, osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti sproveden tužiocu. Pripadnici Negotinske policije uhapsili su DŠ 1955. godište iz okoline Negotina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo silovanje. Sumnja se da je u noći između 23. i 24. septembra ove godine dva puta silovao 23-godišnju devojku iz okoline Jagodine koja je bila gost u njegovoj kući. Po nalogu nadležnog tužilaštva osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti sproveden tužiocu, navodi se u saopštenju Policijske uprave Bor. Sutra se u Zaječaru nastavlja Festival hrišćanske kulture promocijom knjiga oca Georgija Florovskog u 17 sati u sali muzičke škole.
Na istom mestu u 18.30 biće dodeljena priznanja Ministarstva prosvete najboljim učenicima, a u 19 sati počeće koncert dečijih horova. Nastupiće dečiji crkveni hor iz Zaječara kojim diriguje Nataša Jovanović i hor osnovne muzičke škole Stevan Mokranjac iz Negotina sa dirigentom Aleksandrom Đukić. Festival Dani Zorana Radmilovića u Zaječaru biće održan od 14. do 22. oktobra. Odlučeno je danas na sednici organizacionog odbora. Na skupu je usvojen program festivala i izglasano je da cena kompleta ulaznica za 8 festivalskih večeri bude 5.000 dinara. Ovogodišnji Zoranovi dani biće otvoreni 14. oktobra premijerom Zaječarskog pozorišta Audijencija i vernisaž po tekstu Vaclava Havela, a u režiji Božidara Đurovića. Sutradan u ponedjeljak 15. oktobra nastupit će satirično kazalište Kerempuh iz Zagreba predstavom Ustav Republike Hrvatske u režiji Vinka Brešana, a po tekstu Rajka Grlića i Anta Tomića. Zatim sledi Atelje 212 sa Noćnom stražom Fedora Šelija u režiji Borisa Liješevića. Potom gosti iz Sofije, dok će u četvrtak 18. oktobra pred zaječarskom publikom nastupiti ansambl Zvezdara teatra sa Pekićevom korespondencijom koju je režirao Gorčin Stojanović. Šekspirov Kralj Lir Narodnog pozorišta iz Sarajeva je 19. a Balkanski špijun Beogradskog narodnog pozorišta 20. oktobra. Posljednja predstava biće Naši dani po tekstu Željka Stepanovića u režiji Juga Radivojevića, a u izvedbi Banjalučkog pozorišta. Ono što je posebno radosna vest je najnovija premijera Narodnog pozorišta iz Beograda, Balkanski špijun, koja tek 1. oktobra ima, dakle, svoju premijeru u Narodnom i prvo gostovanje će biti ovde. Pored toga, i u skladu sa tim da i Centar za kulturu, odnosno ta zgrada živi, dogovor je da se napravi i tamo program, jedan festival malih formi, s tim što smo doveli sve nagrađene predstave i uslovili ih sa niskom cenom, znači od Madlenijanoma pa nadalje, imate to u programu, da ne ponavljam. I posebno, evo, zamolili smo Šobajića, starog prijatelja Zaječara, i Mošu Todorovića, vlasnike Radionica Duše, da organizuju izložbu Šobajićevih slika iz fonda Moše Todorovića, da to bude besplatno njihov poklon Zaječaru, što je to jedna lepa vest. Program festivala usvojen je jednoglasno, a finansijski plan je na predlog predsjednika organizacionog odbora Boška Ničića odbijen sa predlogom da se razmatra na prvoj narednoj sednici. Kao razlog Ničić je naveo da su u predloženom finansijskom planu prikazani samo troškovi, ali ne i prihodi festivala. I kad bude jedna i druga strana sravnjena, da razgovaramo o prihodima i rashodima, inače ovako ne mogu da usvajam. Da se vrlo transparentno navede imena, ko su ti ljudi koji su dobijaju pare, koji je to umetnički savet koji organizacioni odbor nije ni usvojio sastav umetničkog saveta. Ja to ne želim uopšte da razgovaram tako o tome. Zoranovi dani i ove godine imaće prateći program. Posljednjeg dana festivala, 22. oktobra, kada će biti proglašeni pobednik, zaječarskoj publici predstavit će se folklorno-plesna grupa iz Kine, a od 8. do 13. oktobra biće organizovane besplatne projekcije snimaka pozorišnih predstava i filmova Zorana Radmilovića. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Centar kiropraktike, kompjuterske trakcije kičme, ručne masaže, fizikalne i kineziterapije Radenković. Konačno i kod nas. Škola mentalne aritmetike Malac Genijalac. Program potiče iz Istočne Azije i primenjuje se u 50 zemalja. Neka vaše dete postane najbolja verzija sebe. Upis je u toku. Moriju se.
Broj polaznika ograničen. Škola mentalne aritmetike Malac genijalac. Krenite bezbrižni na putovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Dunav osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Predavanjem o značaju geoturizma s posebnim osvrtom na budući geopark Đerdap, koje će se održati u Centru za posetioce Nacionalnog parka Đerdap u četvrtak 27. septembra u Donjem Milanovcu, biće obeležen Svetski dan turizma. O značaju geoturizma govorit će diplomirani inženjer geologije za paleontologiju Darko Timotić, a nakon predavanja planirana je projekcija dokumentarno-ekološkog filma o prirodnim lepotama Dunava. Autor filma Dunav, reka života je dr. Olivej Fojkar. Predavanje će početi u 18 sati. U jednom od zaselaka Metovnice, selo u opštini Bor, na svega nekoliko kilometara od centra sela na Brestovačkoj reci postoji vodenica porodice Kopilović. Koliko je godina stara ova vodenica, niko u selu tačno ne zna. Pretpostavlja se da je sagrađena još pre dva veka. Vodenica potočara je sagrađena od materijala koji se u to vreme koristio. Dominiraju kamen, drevo i blato, a krov je pokriven ceramidom. Iako ne radi, ona odoleva zubu vremena. Baka Pesida seća se da se ispred vodenice nekada čekalo u redu satima sa natovarenim zaprežnim kolima da se samelje kukuruz ili pšenica. Ne, retko potočara je zbog velike navalice radila i noću. To je najzdravlje brašno, se pravi kukuruzno i žito su pravili za pritisak, za sve. Brašno. Ne može od čikićara kad od vodenice. U Metovnici danas radi porodični mlin Zorice Todorović, sagrađen 80. godina prošlog veka. Mlin je kapaciteta 500 do 700 kg žita na sat. Ona kaže da iz njenog mlina izlazi brašno tip 400 i mekinje, ali i da je posla sve manje. Ljudi donose pšenicu, uzimamo ujam u žitu i posle čuvamo svinje, krave i tako, ili prodajemo brašno, ali slabo se prodaje i brašno ovde, zato što mahom se ljudi bave poljoprivredom i imaju svoje žito i ne kupuju brašno. Nije teško, zato što moji roditelji su dali svoj život da bi ovo napravili i meni je drago što radim i voljela bi da i moja deca tako nastave, ali teško. Zorica ima dva sina i ćerku. Nažalost, svi oni su na službi u Boru, pa je malo verovatno da će neko od njih nastaviti porodičnu tradiciju i baviti se ovim poslom koji je u odumiranju. Majdanpečka apoteka Živković jedna je od ustanova koja se pridružila obeležavanju Svetskog dana farmaceuta pod sloganom Farmaceut, vaš ekspert za lekove. Cilj ovogodišnje akcije je upoznavanje hroničnih bolesnika sa pravilnom upotrebom i čuvanjem lekova. Prema rečima Marije Merdović, specijaliste farmacije Majdanpečke apoteke, podaci prikupljeni u današnjoj akciji, koja je naišla na dobar odziv Majdanpečana, bit će prosleđeni Ministarstvu zdravlja. Mesna zajednica Mosna je u saradnji sa lokalnom samoupravom i firmom EcoPro iz Gajdobre za najmlađe meštane ovog sela staro igralište zamenila novim. Stare ljuljaške, tobogani i klackalice zamenjene su novim spravama i za nekoliko dana bit će sve kompletirano i otvoreno za decu. Vrednost projekta je oko 517.000 dinara. Jovana Tizmonar je učenica drugog razreda gimnazije Mila Arsenijević Bandera u Majdanpeku. Odličan je đak, a neretko postiže i zapažene rezultate na takmičenjima iz mnogih predmeta. Ono što je izdvaja jeste činjenica da se sfera njenog interesovanja kreće od matematike i biologije do istorije i srpskog jezika. Gotovo da nema predmeta iz kog Jovana Tizmonar, učenica drugog razreda gimnazije u Majdanpeku, nije imala zapažene rezultate. O tome svedoči drugo mesto na okružnom takmičenju iz matematike, iz srpskog jezika nedostajao joj je jedan bod za državno takmičenje, a slično je bilo i sa istorijom ili biologijom, gde je dostigla i republički rang. Uz to, osnovnu školu je završila kao đak generacije. Volim da budem svestrana,
Zanima me i srpski, i matematika, i prirodne i društvene nauke. I nekako ne bih mogla da izdvojim jedan predmet koji volim više ili manje. Mislim da čovjek treba biti svestrano obrazovan. Srednja škola je, kaže, bila okidač koji ne može da objasni. Željna znanja iz svih predmeta, pa su rezultati na takmičenjima samo došli kao posledica te činjenice. Kad sam krenula u srednju školu, krenula je da me zanima istorija i geografija i neki predmeti za koje nisam baš bila zainteresovana ranije. Ali matematika i biologija nisu ništa manje, ne interesuju me ništa manje od drugih predmeta. Uspesi i marljivost skreću pažnju na ovu krhku i tihu devojčicu koja više voli da radi, a manje da govori. Sa uvažavanjem pominju njeno ime drugari iz škole, profesori i sam direktor gimnazije Mile Arsenijević Bandera. Ona je ličnost, cela ličnost. Ona sebe ne stavlja u prvi plan, ona sebe ne ističe, nesebična i društvena. I tu se priča ne završava jer je Jovana aktivna i kao član kulturno-umetničkog društva, a voli i da slika pa su je crteži neretko i deo ne samo izložbi nego propagandnog materijala Majdanpeka. O fakultetu još ne razmišlja, ali će njen izbor, kaže, biti kombinacija interesovanja i potreba društva i zemlje u kojoj živi. Seriju trening utakmica pred nastup u Superligi Srbije, koja startuje 6. oktobra, rukometašice Zaječara 1949. nastavljaju sutra u hali na Kraljevici susretom sa Jagodinom. Utakmica će početi u 19 sati. Ovo će inače biti revanš meča pre desetak dana Jagodinke, zvanične šampionke Srbije, na svom terenu ubedljivo su savladale novog superligaša iz Zaječara. Zbog radova na trafostanici, sutra će bez napajanja električnom energijom biti stanovnici sledećih zaječarskih ulica. Od 9.30 do 10 sati i 30 minuta Vladimira Nazora, Strumička, Laze Lazarevića, Otone Župančića, Žička, Majevička i drugi deo Omladinske. Od 11 do pola 1 Banatska, Deli Jovana, Kurir Miše, Skojevska, Homoljska, Crnovrška, Zlocka, Petra Dobrnjca i od 13 do 14.30 Koste Kostadinovića Čauša, Ljube Nešića i Mije Stanimirovića broj 1. U istočnoj Srbiji ujutru vedro i veoma hladno, ponegde sa slabim mrazom. U kotlinama se tokom jutra očekuje i magla. Tokom dana u svim predelima biće sunčano, ali i dalje relativno hladno. Najniža temperatura od 1 do 6, a najviša dnevno od 14 do 18 stepeni. U Zaječaru sutra sunčano, najniža temperatura 6, a najviša tokom dana 16 stepeni. U Majdanpeku takođe sunčano i veoma hladno, temperatura ujutru oko 3 stepena, u najtoplijem delu dana 14 stepeni.